U nastavku emisije BHT1 Uživo govorimo o direktnim stranim ulaganjima u Bosnu i Hercegovinu, njihovom privlačenju, očekivanjima za narednu godinu, važnosti ekonomske diplomatije i učešću na sajmovima. Naša gošća je Milica Marković, direktor Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini. Gospođo Marković, dobar dan i hvala što govorite za BHT1 Uživo. Dobar dan vama, hvala na pozivu i naravno svim vašim gledalcima dobar dan. Podatak koji imamo jeste da je u prvoj polovini ove godine u Bosni i Hercegovini ostvareno stranih investicija u vrijednosti od 760 miliona maraka. U poređenju s prošlom godinom, kada su strani investitori u Bosni i Hercegovini uložili 680 miliona, ovo je značajan napredak, čini se. Šta nam sada to govori? Možemo li napraviti neko poređenje prije pandemije? Jesmo li imali neke gubitke i kako se uopšte globalna kriza odrazila na poslovanje u Bosni i Hercegovini? To je tačan podatak, dakle, koji ste rekli, i taj podatak je saopštila Centralna banka Bosne i Hercegovine. U nominalnom smislu, kada to posmatrate, znači kao cifru koja odražava novčane iznose koji su investirani, to zaista djeluje ohrabrujuće i same činjenice što je to značajno veći iznos u odnosu na cijelu prošlu godinu, kao što ste rekli, koliko su bile strane investicije. Međutim, ono što bi trebalo biti tema za razmišljanje, odnosno sagledati to u jednom širem kontekstu, to je da je taj rezultat direktnih stranih investicija u stvari rezultat reinvestiranja, a ne novih investicija. Jeste bilo i novih investicija, ali u najvećem dijelu to je rezultat reinvesticija. Naravno, i reinvestiranje je dobro došlo i važno i korisno za ukupan privredni ambijent u Bosni i Hercegovini, ali mi kao agencija uvijek želimo da se više bavimo nekim, odnosno da pričamo o novim investicijama, jer one znače novi snažni kapital koji dolazi. Ovdje je samo, znači, reinvestiranje, to je proširenje ili proizvodnje ili usluga onoga što već kompanija radi. Ali u svakom slučaju ohrabrujući podatak da je i toga bilo više, s obzirom da se evo i ove godine borimo sa pandemijom, to prvo polugodište govori da su stvari krenule uzlaznom linijom i mi se nadamo da će tako i ostati do kraja ove godine. Koliki će to konačan iznos biti za ovu godinu, to ćemo znati u toku iduće godine kad Centralna banka BiH objavi podatke. Tome se svi nadamo, kao i novim investitorima. Šta kažete vi u FIPI? Stalno ste na sastancima, razgovarate sa potencijalnim investitorima, nudite im sve ono što imamo u Bosni i Hercegovini. Ima li nade, ima li nekih najava za novim investitorima u, evo da kažemo, narednoj godini ili u nekom bližem vremenskom periodu? Pa naravno da ima. Mi to vidimo i znamo iz razgovora sa prije svega našim partnerima, znači kompanijama koje već rade i postoje u Bosni i Hercegovini, jer mi imamo poseban program Aftercare program koji se bavi, znači, saradnjom i podrškom stranim investicijama u postinvesticionom periodu. Dakle, kad realizuju određenu investiciju, mi se i dalje bavimo njima u smislu komunikacije i u smislu da od njih pribavljamo mišljenje i sugestije šta je to što je njima pravilo eventualno smetnje ili im usporavalo taj investicioni proces koji su oni realizovali, i naravno onda preduzimamo ono što mi možemo prema institucijama, prema vijeću ministara prije svega, i sugerišemo šta bi trebalo popraviti. Bilo da je to u zakonodavnom smislu, bilo da je to u smislu određenih mjera koje država uspostavlja prema stranim investitorima. Dakle, nastojimo da, ako je to naravno na racionalnim osnovama zasnovano, da im pomognemo. I oni naravno govore da će reinvestirati i naravno govore nam, ako su to recimo ambasadori, ako su to predstavnici, ekonomski savjetnici u stranim ambasadama ovdje u Sarajevu, s kojima smo također imali razgovore i kontakte u prethodnom periodu, oni nam najavljuju eventualno neke nove investicije koje se planiraju dovesti iz njihovih zemalja. To smo svakako saznavali i od privrednih delegacija koje su dolazile u FIP-u direktno, gdje smo mi, znači, u našim prostorijama radili određene prezentacije u smislu potencijala i kapaciteta Bosne i Hercegovine koje bi bile interesantne za strane kompanije. I to je bilo i nedavno, prije mjesec dva smo imali jednu japansku privrednu delegaciju koja je zaista pokazala interes, i bilo ih je i drugih, tako da postoje pozitivni signali da će se strane investicije nastaviti i da će se taj trend koji je bio pao u toku prošle godine zbog pandemije, da će on i dalje da nastavi uzlaznom linijom. Ove sedmice održana je i manifestacija Izbor najznačajnijeg investitora u Bosni i Hercegovini. U koje oblasti privrede strani investitori najviše ulažu u Bosni i Hercegovini? Vi ste i govorili na toj manifestaciji i predstavili neke od uspješnih kompanija.
Tačno, mi smo u ponedeljak, dakle, održali tu zvaničnu manifestaciju i ceremoniju dodjele priznanja najznačajnijim investitorima i za 20. i za 21. godinu. U prethodnom periodu praksa je bila da se to održi, odnosno da se na priznanja dodjele za proteklu godinu. Međutim, mi smo prošle godine bili spriječeni jer je bio ograničeni broj ljudi koji mogu biti prisutni i slično. I to smo pomerili sve za ovu godinu. Za 20. godinu je 10 kompanija dobilo priznanja, za 21. je 6. Mi smo uzeli u obzir sve kompanije koje su prije svega imale pozitivno poslovanje, pa onda kompanije koje su pokazale, odnosno krenule su u reinvestiranje, i naravno onda smo, to su sve kriterijumi kojim smo se vodili, i naravno uz to su vrlo važni kriterijumi koliki je obim tih investicija koje su oni investirali i svakako koliki je broj zaposlenih ljudi koje su uposlili. Što se tiče sektora i oblasti iz kojih oni dolaze, to je vrlo raznoliko. Uglavnom, najvećim dijelom je proizvodnja, ali tu postoje i usluge, postoji IT sektor koji je vrlo, vrlo, kako bih rekla, dinamičan i aktivan ovdje kod određenih kompanija. Postoji naravno i nešto što bi se moglo podvesti recimo pod u sferu kulture, kao što su bioskopi Kina, Cineplex prostori, koji je također velika investicija u toku prošle godine. Jedna takva kompanija je, dakle, napravila jedan Cineplex koji je vrlo, vrlo reprezentativan, i ta investicija mislim da je iznosila negdje oko 12 miliona konvertibilnih maraka. Tako da ima različiti, to su kriterijumi, ali kažem, oni dolaze iz najrazličitih sektora i mi smo cijeneći te kriterijume se opredijelili za njih 10, odnosno 6 za ovu godinu. I tu ste im na usluzi svakako. Gospođo Marković, koliko politička situacija, kriza evo koju sada imamo u Bosni i Hercegovini, ali inače, utiče na dolazak stranih investitora u Bosnu i Hercegovinu? Jasno je da svi oni biraju negdje sigurna, odnosno stabilna područja za svoja ulaganja. To je tačno, i naravno da politička klima u jednoj zemlji bitno opredjeljuje strane investitore, u smislu da oni kada planiraju da plasiraju svoj kapital i da krenu sa određenim biznisom, recimo u Bosni i Hercegovini, onda sagledavaju itekako političku situaciju. Oni naravno žele da svoj kapital plasiraju u stabilnu zemlju, zemlju u kojoj je stabilna ekonomija, u kojoj ne postoje političke turbulencije, gdje bi se oni osjećali nesigurno, i oni i njihov kapital. I naravno da oni nama to kažu kad smo s njima u razgovoru. Međutim, tu ima jedna nova okolnost sad koja bi se možda mogla pokazati i kao dobra za Bosnu i Hercegovinu u ovom, da kažemo, evo, uslovno rečeno post-covid vremenu, i u vremenu kad očekujemo da će se vjerovatno i smiriti ova pandemijska situacija. Značajno su poskupljale troškovi proizvodnje, transporta, prevoza roba, ljudi, ostalo u nekim zemljama gdje su recimo velike kompanije iz zapadne Europe imale svoje pogone, kao što je na primjer u Češkoj, u Slovačkoj, u nekim drugim zemljama istočne Europe, i oni sad uveliko razmišljaju da presele te proizvodne kapacitete. Bosna i Hercegovina im je vrlo interesantna u tom pogledu, zato što prije svega imali bi manje troškove kod nas, a s druge strane oni znaju da je, iako i to se naravno sad dovodi u određen problem zbog odliva stanovništva u inostranstvo, ali oni znaju da još uvijek radna snaga u Bosni i Hercegovini je vrlo kvalifikovana, vrlo vrijedna i vrlo lojalna svojim poslodavcima kada ih oni uposle i kada ih prime. Tako da s te strane mi možemo cijeniti da bi to mogla biti i dobra okolnost za Bosnu i Hercegovinu, dakle da te neke kompanije već to planiraju i naravno s nama su u kontaktu oko uslova i okvira u koji oni treba da se uklope. U prošlosti smo često slušali da kada neko želi da investira u Bosnu i Hercegovinu, naiđe na vrlo komplikovan državnički aparat koji mi imamo, pa tako izvještaj Svjetske banke o lakoći poslovanja za prošlu godinu kaže da je Bosna i Hercegovina među manje atraktivnim poslovnim okruženjima u jugoistočnoj Europi i da tu zauzimamo 90. mjesto. Naveli su podatak za Sarajevo, kanton Sarajevo, gdje ukoliko želite registrovati preduzeće, morate proći čak 13 postupaka koji traju 81 dan. Slušaju li vas vlasti, osluškuju li ono što vi radite, i kako smanjiti taj broj dana za registraciju preduzeća?
To je tačno da su postoje razne institucije koje se bave analizom ne samo po toj atraktivnosti koliko im treba vremena za početak rada, nego i neke druge parametre oni mjere i gledaju i to saopštavaju na kraju svake kalendarske godine, ali ovaj koji ste pomenuli jeste tačno da i oni su nama to i rekli u kontaktima sa našim službenicima iz FIPE da ih prilično zadržava taj usporeni proces dobijanja raznih dozvola, dokumenata, zahtjeve kad podnesu. Oni navode primjere da je to u nekim zemljama se to radi online, elektronskim putem i da to ide mnogo, mnogo brže. Znam da je Republika Srpska na predlog Ministarstva za privredu i preduzetništvo uradila određene olakšice i ubrzala te procese. Tako da mislim da po poslednjoj informaciji koju sam čula iz medija, da je tamo njima potrebno 4 dana da dobiju svu potrebnu dokumentaciju. Naravno, oni u zavisnosti gdje se stacioniraju, ako je to Republika Srpska, to će biti tako, ali ako je Federacija ili Kanton Sarajevo, onda moraju računati na duže vrijeme. I naravno tu ima i drugih stvari koje njih ometaju, koje ih usporavaju, jer oni pogotovo ako dolaze iz zapadne Europe, Njemačka, Austrija. Austrija je recimo dugo godina najznačajnija zemlja investitor u Bosni i Hercegovini i ona se drži na prvom mjestu na toj skali od 10 najvećih investitora koju naravno objavljuje Centralna banka BiH. Dakle, zamislite kad biznismeni i kompanija iz Austrije dođe gdje je uređen sistem i savršeno sve funkcioniše u državnom aparatu, kad oni dođu kod nas pa se susretnu sa takvim problemima. Ali neovisno je od toga, dakle, oni i dalje dolaze i oni žele. Evo, u junu mjesecu je jedna kompanija došla i ona će se stacionirati u Gradišci. Dakle, tamo će otvoriti svoje proizvodne pogone i kako je najavljeno, oni imaju plan da zaposle već u početku 150 ljudi, a kasnije da to raste negdje do 500 ljudi. Od izuzetne važnosti je i da Bosna i Hercegovina bude prisutna i na svim većim ekonomskim forumima, ali i sajmovima koji se održavaju u svijetu, poput Expo sajma u Dubaju, na koji nismo otišli, nažalost, kao država. Kakvu poruku šaljemo svijetu na jednim takvim postupcima? Da. Naravno da je važno da se, koliko je važno kad mi sa njima sarađujemo i dogovaramo i radimo određene prezentacije u prostorijama FIPE, ili na primjer u Vanjsko-trgovinskoj komori ili nekoj drugoj instituciji ovdje u Sarajevu. Isto je toliko važno ako se mi pojavimo na neke sajmove, konferencije, forume gdje možemo s njima da se susretnemo i da razgovaramo. Takav sajam je bio nedavno u Nürnbergu za IT sektor gdje je bilo mnogo, mnogo kompanija iz tog sektora i mi smo sa nekim od njih i ostvarili kontakt i naravno oni se interesuju da otvore svoje ekspoziture ili svoje kompanije ovdje kod nas. Ima takvih primjera i na drugim mjestima. Nedavno isto tako mislim da je u oktobru bio jedan veliki sajam agroproizvodnje za agrokulture u Kelnu, u Njemačkoj. I tu je, koliko znam, 3-4 kompanije iz Bosne i Hercegovine su otišle tamo i predstavili se, ali je isto tako važno da se s njima napravi kontakt da i oni nešto urade na našem terenu. Ja sam prošle sedmice bila u Mađarskoj, u Budimpešti i isto tako na jednom forumu, biznis forumu, a susrela sam se sa predstavnicima njihove privredne komore koji su mi rekli da oni u Mađarskoj imaju želju i ambiciju da investiraju u Bosnu i Hercegovinu, ali oni još uvijek nemaju dovoljno sve podatke koji su im potrebni. Mađarska bi mogla biti interesantna za nas kao zemlja investitor, mada ona jeste investirala u nekom prethodnom periodu oko 32 miliona eura, ali to naravno nisu to neke velike cifre. I mi ćemo naravno početkom iduće godine napraviti jedan poslovni forum u Banja Luci gdje će njihovi predstavnici privrednog sektora i života doći i razgovarati sa našim predstavnicima i vlasti i kompanija da se naprave određeni aranžmani saradnje. Gospođo Marković, ima li posticaja u Bosni i Hercegovini za strane investitore? Negdje ih daju lokalne zajednice, negdje možda entiteti. Da li bi i to unapređenje takve vrste pomoći stranim investitorima uticalo da oni više dolaze u našu zemlju i ulažu? Posticaji su nešto što je za njih jako zanimljivo, primamljivo i bitno.
Ja znam da je nedavno u toku ove godine da jedna, mislim da je bila mađarska kompanija koja se dvoumila da li da investira u Bosnu i Hercegovinu ili u Srbiju i opredijelila se za Srbiju samo iz razloga što vlada Srbije daje podsticaj za uposlenje njihovog stanovništva u tim kompanijama. Mislim da taj iznos ide od 3 do 7 hiljada eura po jednom zaposlenom radniku i to ih je opredijelilo. Inače sve drugo im je odgovaralo kod nas i oni kad s nama razgovaraju, kad imamo sa njima sastanke, podsticaji su za njih jako važni. Bosna i Hercegovina na nivou države nema taj segment regulisan i ona im tu ništa ne nudi. Postoje neki primjeri iz lokalnih zajednica koje su se same opredijelile da daju podsticaj za uposlenje stanovništva sa svoje teritorije ako se recimo kompanija otvorila tu i počela da radi. Ali mi imamo neke druge benefite koji se njima nude, koji su im isto tako važni, a to je da je recimo PDV fiksan, znači da to je nepromjenljiva kategorija, 17% i oni znaju da s tim računaju od početka pa sve dok rade kod nas. S druge strane, porezi i na dohodak koji oni moraju da plate je isto tako najniži u regionu i to je ono što je njima važno. Zatim, recimo, slobodne zone koje su isto tako bitne i važne za njih kada stacioniraju u svoje pogone, koji su sada regulisani i na entitetskom i na državnom nivou. Znači, i Republika Srpska je prošle godine donijela zakon o slobodnim zonama. U federaciji to još prije regulisano. Bosna i Hercegovina isto ima takve zakone. Tako da u Bosni i Hercegovini također postoji veliki broj stranih banaka, a njima je to jako važno. Ako kompanija dolazi iz Njemačke, ona odmah se raspituje da li tu postoje njemačke banke, jer oni smatraju da su tu neki aranžmani lakši ako su to njihove banke, što jeste slučaj kod nas, da ovdje ima dosta stranih banaka s kojim oni mogu da sarađuju. I naravno drugih još benefita koje sad ne bih nabrajala, ali nije baš da im se ništa ne nudi kao olakšice. Mada oni u 95% slučajeva kad zapošljavaju domaće stanovništvo i zato im je podsticaj za uposlenje vrlo interesantan jer znaju da to neke druge zemlje nude. A i za nas je to važno. Hvala vam gospođo Marković što ste izdvojili svoje vrijeme za televiziju Bosne i Hercegovine i evo nadamo se da ćemo vas uskoro vidjeti sa dobrim vijestima i novim investitorima u Bosni i Hercegovini. Hvala i vama na pozivu, ja se iskreno nadam. Hvala još jednom.